Rekoh ja da ni danas neće izostati priča o sportu, posebno one dobre, lijepe i priče koje negdje promovišu Banja Luku, ali i Republiku Srpsku. Najveći grad Srpske večeras očekuje 20. tradicionalni izbor za najboljeg sportistu. Da li je sve spremno, u kojim sve kategorijama će biti nagrađeni oni najbolji? Te odgovore zna moj gost u studiju Centra Dana, direktor sportskog centra Bodik, Nenad Talić. Nenade, dobar dan, dobrodošao. Dobar dan, pozdravljam i vas i vaše gledalce. Evo, ostalo je možda još nekih sati po vremena do početka događaja. Pitanje svih pitanja, da li je sve spremno? Pa jeste, mi se potrudimo da to bude puno ranije spremno. I spremni smo, osim onog najvažnijeg dijela, a to će žiri da odredi u 18 časova nešto prije samog početka manifestacije. Žiri će izabrati one najbolje od najboljih, ali ove neke tehničke stvari, ovo sve što je u domenu sportskog centra Borik, evo ja pri čistoj svijesti ovdje obećavam i kažem svima da je sve spremno i sve u redu i možemo još jednom da izaberemo najbolje. Da izaberemo najbolje, u kojim kategorijama zapravo se biraju oni najbolji? Ko će večeras biti nagrađen? Imamo dosta. Večeras je možda malo i drugačije večer nego nekih ranijih godina. Već ste spomenuli da je to 20. izbor sportiste grada Banja Luka, najbolji sportista. Jeste. Mada je to već nekih 5-6 godina tek u sportskom centru Borik, ranije je bilo na nekim drugim lokacijama. U svaki put bude 8, imamo onih osnovnih kategorija. To su najbolji sportisti u muškoj i ženskoj kategoriji, najbolje ekipe, muška i ženska, najbolja dešavanja, takmičenja i tako dalje. Međutim, uvijek budu 2, 3 do 5 specijalnih nagrada. Večeras imamo i 5 specijalnih nagrada, tako da imamo ukupno 13 nagrada, što nije bilo negdje ranijih godina, malo više. Možda i dobro, možda i zato što smo prošle godine imali nekih više uspjeha. Ono što moram napomenuti gledalacima, tako da je to izbor za 2021. godinu, najboljih sportista, pojedinaca, klubova i onih sportskih dešavanja koje se organizuju u našem gradu. Evo, nažalost, ne smiješ otkriti više detalja, to će sve biti onako poslije 19 časova na svim medijima, pretpostavljam, čak i onim regionalnim, obzirom da je ovo zaista jedna značajna manifestacija. Ali evo, kako ste vi negdje zadovoljni sa rezultatima banjalučkih sportista? Pa evo, ja sam tu već nekoliko godina u sportskom centru Borik i stvarno negdje se ta ljestvica rezultata njihovi dizala. Evo, danas u toku dana mi smo pratili i utakmicu košarkaša borca koji su igrali u sklopu ABA lige, ABA 2 lige u Skoplju četvrtfinale i negdje su gusta je malo utakmice bile, iako su vodili 17 razlike, tako da su oni pobijedili uspješno igraći polufinale ABA 2 lige, što nije mali rezultat. Uspješni su i u republičkom takmičenju, kako oni, tako i rukometaši i fudbaleri. Prošle godine su bili prvaci Bosne i Hercegovine i tako dalje i tako dalje. Imamo u dosta sportova dosta uspjeha, od onih dvoranskih i ono što pripada nama u sportskom centru Borik, pa i od atletike, plivanja i svi drugi sportova. Tako da, evo, negdje mislim da u posljednjih godina se i ulaže i u infrastrukturu nešto više. I to je ono što je jedino i moguće raditi, da dobijemo neke bolje rezultate. Što više budemo ostvarivali bolje uslove tim sportistima, mladim ljudima, mislim da ćemo dobijati bolje rezultate. Evo, da ne budemo skromni, nekako danas nije dan uopšte, zato sjajni rezultati u 2021. naravno najbolji će biti nagrađeni, ali sjajni rezultati i u ovoj godini. Tu je i Borac, kao što ste rekli, Orlovi i brojni neki klubovi. Jeste. U vrhu su ponovo u mnogim ligama, pa i u međunarodnim, košarkašce Orlova, rukometašce Borca, fudbaleri Borca opet daju dobre rezultate, kuglaši, banjalučki jedni, drugi, treći, tako da nekog ne promaknemo. Rukometaši su prvi Borca na tabeli Premier Lige BH trenutno. Tako da mislim da će biti samo bolji rezultati. Ono što je nama problem u sportskom centru, da oni povećavajući svoje rezultate i dajući bolje rezultate, svako od njih svake godine iziskuje veći broj termina. I zato su nam potrebne mnoge dvorane i mnogi objekti. Ali evo, na sreću, Banja Luka je do prije 10 godina imala jednu ili dvije dvorane, ili ja volim reći jednu i po dvoranu, jedna koja je ispunjavala uslove sve, a druga koja i nije mogla za sve sportove. Sada mi već imamo 5 objekata u sklopu sportskog centra, tako da je to puno lagodnije. I opet nam nedostaje termina i opet svega, Bog hvala, ima sportista, ima rezultata, tako da verim da sigurno ćemo narednih godina imati još bolje rezultate. Evo, svjedoci smo nekako da se dvorana pokazala kao dobar domaćin i da se negdje mapirala na toj sportskoj karti. Koji možda je događaj u protekloj godini bio najznačajniji i najveći? Sad ste me zapitali.
Pa ne znam, ja ne bih izdvojio ništa. Ja mogu reći što se tiče nas. Pa evo, ABA Liga je bila u sportskom, to su neke regionalne veće stvari, ali igrali su mnoge rukometašice borca, rukometaši borca, košarkašice, rekli ste Orlova, Feniks, igrali su međunarodna takmičenja i u Boriku, i u Obilićevu, i u nekim drugim našim objektima. Tako da sve to, da ne kažem karate klubovi koji su organizovali razna balkanska, evropska takmičenja, ali ono što je meni možda, evo, nama u sportskom centru je naš turnir u malom fudbalu Boriku, koji je također ogromnu pažnju privukao ove godine Zimus. Arena Sport je prenosla direktno. Javili su nam se da žele ove godine da prenose i polufinalne utakmice i finale. Negde oko 700.000 ljudi je pratilo to finale, tu utakmicu. Tako da, evo, to mogu reći da je bilo, dvorana je bila krcata, tražila se ono bukvalno karta više, mjesto više. Evo, tako da mislim da imamo u svim sportovima, ima svih dešavanja, a ima i kulturnih. Ono što je bilo u 21. već smo imali određene i neke koncerte, i evo sada u 22. što možda ranije, ono, zbog korone godinu, dve dana nije bilo, tako da i to vidimo da je publika željna. Bio je sjajan koncert Marije Šerifović, bio je, ne znam, nemog sad ni par nekih koncerata smo imali, tako da sjajni događaj i sve publika je i ljudi su željni neki dobri događaj. Mi se trudimo i evo večeras vaša publika će imati prilike da to gleda i što je nama drago, vi niste protekli godina direktno niti prenosli kompletnu manifestaciju, a evo mi smo ove godine dogovorili da putem alternativne televizije u snimku naknadnom će biti negdje oko 21:30 večeras prenošen kompletan izbor sportiste grada Banja Luka na programu alternativne televizije, pa će evo gledalci moći da vide kako mi to radimo, na koji način, i mislim da se neće svako, niko da postidi toga. Uradit ćemo nešto stvarno što je na nekom evropskom i svjetskom nivou. Zavidnom nivou. Sigurno. Evo, osim ove manifestacije koja nas očekuje večeras, u petak također nas očekuje otvaranje nove postavke u Muzeju sporta. Riječ je o košarkaškom klubu Invalida Vrbas. Pa evo, šta očekuje sve posjetioce koji dođe? Kad smo sad nabrajali sve moguće ove događaje, ja nisam rekao da smo u toku prošle godine imali 4 ili 5 izložbi u Muzeju sporta sjajni, gdje smo predstavili naše i fudbalski klub i rukometni i sve naše olimpijce iz Banja Luke. Jedna lijepa priča, posjećenost dobra, Muzeju sporta jedini u Republici Srpskoj, a u petak, rekli ste već, otvaramo izložbu koja je namijenjena jednom invalidnom sportu, Košarkaški klub Invalida, koji ima dugu tradiciju, oni proslavljaju, ako se ne varam, 20 godina postojanja, imaju puno trofeja. Sama predsjednica Republike je zakazala svoj dolazak i doći da otvori tu izložbu, tako da to samo pokazuje koliki je značaj i tog muzeja i tog kluba i tog rezultata njihovog. Tako da očekujemo da bude ponovo velika posjećenost, i ono što nam je bitno da djeca i ljudi koji imaju određene invaliditete da dođu, da pogledaju to i da vide šta njihovi kolege, prijatelji, poznanici i šta ljudi sa određenim fizičkim nedostacima ili u sportu mogu da urade, da osvoje i da imaju jednu sjajnu sportsku karijeru. Jer ne postoje prepreke kada nešto želite. Pa to je sigurno. Hvala vam najljepše što ste došli. Ja vam želim mnogo sreće u daljem radu, posebno večeras u realizaciji ovog događaja, i naravno da najbolji budu nagrađeni, a to će svakako naši gledaoci imati priliku da isprate putem malih ekrana. Hvala i vama. Mislim da će i u vijestima da oni moći da pogledaju nešto kratko uključenje, a ja ih pozivam da pogledaju sigurno taj odloženi snimak i imat će šta da pogledaju. Hvala vama za saradnju. Svakako, uvijek smo tu.